Snežana Komadina. Inače sam redovni profesor na Fakultetu za tehničke studije Univerziteta u Travniku. Između ostalog sam i predsednik Asocijacije geofizičara i ekologa Srbije i partneri Asocijacije i Tehnički fakultet već godinu i po dana vode jedan veliki humanitarni međunarodni projekat istraživanje klizišta u Bosni i Hercegovini i Srbiji. U okviru ekspertskog tima koji dolazi iz Australije, Japana, Švedske, Italije, naravno Bosne i Srbije, jedan od tih eksperata je i kolega dr. Junsu Gavara. On će danas nama na Tehničkom fakultetu održati predavanje upravo o istraživanjima klizišta, nalaženju načina da se saniraju i pogotovo će prikazati upravo rezultate naših istraživanja iz prošle godine sa klizišta u Bosni i Hercegovini. And this time, you know, Professor Snežana and Professor Fursey. Danas sam gost Fakulteta za tehničke studije Univerziteta u Travniku i gost profesora Fursema i profesorke Snežane. Ja želim da predstavim rezultate naših istraživanja i uopšte predstavnicima lokalne zajednice da objasnim koliko mi možemo da radimo i da postignemo u rešavanju klizišta i njihovih sanacija.